Donacija školskih klupa znak je pažnje i dobrosusjedskih odnosa Gradačačkog sajma školi Ivan Goran Kovačić, u čijim je prostorijama održavana sajamska manifestacija prije izgradnje dvorane Skenderija u Gradačcu između 1969. i 1972. godine, kažu donatori. Namještaj su namjenski kupili od domaće firme. Mi smo išli na to da bude to domaća proizvodnja, to su naše komšije iz Gračanice, znači firma iz Gračanice. Vrijednost ovog kabineta je negdje cirka oko 4000 konvertibilnih maraka sa prevozom, tako da eto, mi smo skromna firma, nemamo ni mi neki budžet godišnji, ali evo, mi smo to uradili, uradit ćemo, znači kao što sam naveo, uradit ćemo to i sljedeće godine u većem obimu. Za narednu godinu, obećao je direktor sajma, školi će donirati klupe za još dvije učionice. Biće to značajna dopuna planskim ulaganjima u školsku zgradu izgrađenu 1962. godine. Ove godine dobili su novac kroz prekogranični projekat Interreg u kojem je učestvovala i vlada Tuzlanskog kantona u namjeri da ukupno 6 škola učini energetski efikasnijim. Uspjeli smo u tom projektu za otopljavanje dobiti 185.000 maraka. Sljedeće godine, negdje u julu, nam je obećano da će izvršiti utopljavanje, znači promjena kompletne stolarije, fasada, i prećemo, kad je u pitanju grijanje, prelazimo na grijanje na pelet, čime ćemo, mi smo jedni od možda i najvećih zagađivača ovdje u ovom dijelu grada, tako da ćemo i na taj način poboljšati, što kažu, život i rad učenika i nastavnika u ovoj školi. Da bi zgrada bila potpuno energetski efikasna, menadžmentu škole treba će pomoć još za zamjenu krova od azbestnih ploča, kako bi 835 učenika, koliko ih pohađa nastavu ovdje, imalo kvalitetnije i zdravije okruženje za učenje i rad.